Danas u okviru obeležavanja dana ustanove, u okviru obeležavanja 104 godine postojanja i rada naše predškolske ustanove, sa decom iz vrtića Prvomajski cvet organizovali smo aktivnost pod nazivom Igre bez granica, krugovi prijateljstva. U okviru današnjih aktivnosti deca starijih grupa i deca u godini pred polazak u školu pripremila su program stihove Čikajove zmaja, kao i muzičke igre koje predstavljaju deci mlađih uzrasta i roditeljima koji su danas došli sa nama i koji su sve vreme u toku priprema bili naša podrška. Posle ovog kraćeg programa, sva deca iz vrtića će zajedno učestvovati u takmičarskim igrama na sportskom poligonu i na kraju nastavljamo aktivnosti u dvorištu vrtića.